Polufinale takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju u Srbiji 2019 ove godine se prvi put organizuje u Čačku u Startup centru. Takmičenje je zakazano za petak 29. novembar. Trajaće od 10 do 14.30, a očekuje se oko 50 učesnika. Organizator takmičenja je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, a za realizaciju su zaduženi Tehnološko-metalurški fakultet iz Beograda, Fakultet tehničkih nauka iz Novog Sada, Privredna komora Srbije i Radio Televizija Srbije. Žiri će, pored predstavnika Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, činiti i predstavnici Agronomskog fakulteta u Čačku, Beogradskog sajma i uspešnih kompanija sa teritorije Čačka. Organizaciju polufinalnog takmičenja u Čačku finansijski je podržala kompanija Interfood 60 DOO iz Čačka. Više informacija o nacionalnom takmičenju za najbolju tehnološku inovaciju možete pronaći na web sajtu www.inovacija.org.